الحمد لله الحمد لله إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه خصوصا منهم حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والكرامة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله تعالى وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وقال الله تعالى في كتابه الكريم استعيذ بالله سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة ميراث المؤمن صدق رسول الله وصدق حبيب الله أو كما قال أما بعد Hvala i zahvala pripada Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova. Njemu neka je hvala na svim nimetima koje nam je podario. Neka je salavat i selam na poslanike Islama, Muhammeda sallallahu aleyhi ve sellem. Na njega donosimo salavate, posebno u oči petke i u pet i u džumanskom danu, jer nas Allah dželle šanuhu tome poziva. Molim Allaha dželle šanuhu da ukabuli ovaj današnji ibadet. Njega uzvišenog da molim da nam ova džuma bude ko Bog da most za ulazak u džennet. Amin, ja rabbe alamin. Poštovana braćo, cijenjene džematlije, evo još smo u mubareć mjesecu Ređebu. Ređebu koji je definisan u ričima poslanika alejhi salatu vesselam kao šehrullah, Allahov mjesec. I evo u ovome mjesecu imamo još jednu veliku noć, Mubareć noć, Miračsku noć. Muslimani ovih prostora se ne susreću po prvi put sa Miračskom noću. I nije našim džematlijama nepoznanica ova velika noć. Otkako je muslimana na ovim prostorima, pa ako Boga sve do sudnjega dana, naši muslimani su bili, jesu, i bit će svjesni ove veličanstvene noći. Nije na odmet i sebe i vas da podsjetim na ono kroz šta je prošao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u ovoj velikoj noći. Allah svevišnji u Kur'anu kaže estaidu billah fadhakkir fa inna dhikratan fa al-mu'minin. A ti podsjećaj, jer podsjećanje ili opomena koristi pravovjernima. I zato smo u obavezi jedni druge da podstičemo, da podsjećamo jedni druge da se ne bi desilo da se uspavamo, odnosno da zaboravimo na određene stvari. Insan je jedno od značenja insana, jeste i onaj ko zaboravlja. I mi često puta se pomalo zaboravimo, uhabimo, zaboravimo na naše obaveze prema svevišnjem Allahu Dželešanu. Sve ono što je danas na zemlji, sutra će biti pod zemljom. I oni koji su prije nas dostojanstveno hodali i gazili ovu zemlju, udisali ovaj zrak, gledali u nebo, grijalo ih ovo sunce, mnogih njih više nema, promijenili su način života. I mi koji smo danas ovdje,
jednoga dana ćemo promijeniti način života i jednoga dana će sve to zemlja progutati. I zato jedni druge trebamo podsjećati. Mubarek džumanski dan je poseban dan, kako nas uči poslanik alejhi salatu vesselam u Hefti. Jer kao što je mjesec Ramazan gospodar mjeseci, tako je džumanski dan gospodar sedmice. A evo, desilo se, potrefilo se, da danas u ovome danu, u ovoj velikoj noći, mi ulazimo u miračku noć. Šta je to mirač? Muslimani, vjernici, nemaju nikakve dileme, niti postavljaju pitanje da li se desio mirač ili nije. Oni koji imaju probleme sa sobom, koji imaju žurbu u sebi, oni koji imaju problema sa ispravnim vjerovanjem, oni raspravljaju o tome da li je pejgamber alejhi salatu vesselam Allahovom odredbom i Allahovom dozvolom u toku jedne noći učinio, boravio na miradžu. Mirač, kako se spominje u predajama hadisa poslanika alejhi salatu vesselam, desio se 26. dan mjeseca Ređab. Većina islamske uleme smatra da je to u ovom današnjem danu, odnosno dan uoči, i da je večeras miračska noć. Desio se godinu dana prije hidžre. I Allah dželešanuhu u Kur'anu na nekoliko mjesta govori o ovoj veličanstvenoj noći. Estaizu billah, subhanallazi esra bi abdihi lejlen minel mesjidil harami ilel mesjidil aksa ledi barekna ilel mesjidil ledi barekna haunehu linurjehu min ajatina innehu huve semiul basir. Sadakallahu alim. Hvalen neka je onaj koji je u jednome času noći preveo svoga roba iz hrama svetoga u hram daleki, čiju smo okolinu blagoslovili kako bismo mu neka znamenja naša pokazali. Innehu huve semiul basir. On je onaj koji sve vidi i sve čuje. Dakle, 27. noć mjeseca Ređeba, godinu dana prije hidžre, preseljenja pejgambera alejhi salatu vesselam iz Mekke u Medinu. I mi muslimani vjerujemo sve pejgambere, od Adema alejhi salatu vesselam do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od imanskih šarta jeste el imanu bi rusu, vjera u pejgambere. Neki drugi narodi vjeruju i slijede samo pojedine poslanike. Potpuno vjerovanje kod čovjeka jeste u koga se nađe wal iman bi rusul, vjerovanje u sve pejgambere od Adema alejhi salatu vesselam do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer Kur'an kaže la nufarriku bejne ehadi mir rusuli, nema razlike među poslanicima. I zato musliman je onaj ko upražnjava vjeru u sve pejgambere i ne bije i resule. I musliman je onaj ko ima el iman bil kutu, ko vjeruje u sve čitabe. Neki drugi opet narodi samo vjeruju u neke određene dijelove određenih čitaba, a muslimani vjeruju u sve ono što je to objavljeno od Allaha dželešanuhu da je hak, i nemaju dileme i nemaju sumnje u to, jer je to dio imana. I zato mi vjerujemo da se desio mirač, onako kako je opisano u Kur'anu i sunnetu poslanika. I mi vjerujemo da je to bilo godinu dana prije hidžre. I mi u našim životima i te kako vodimo računa o hidžri. Znamo šta ona znači, jer je to dio poslanstva, dio pejgambera alejhi salatu vesselam. Islam nas uči da je kroz težak period Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem posebno Mekki prošao. I posebno su bile teške te predhidžretske godine. Nekoliko jako teških detalja stvari se desilo pejgamberu alejhi salatu vesselam uoči ili prije hidžre. Navešćemo samo neke. Te su godine ili ta godine nazvata senetul huzn, godina tuge. A to znači da je poslanik alejhi salatu vesselam i on tugovao. A to znači da je poslanik alejhi salatu vesselam prolazio kroz najveća iskušenja.
A to znači da poslaniku alejhi salatu vesselam nimalo nije bilo teško, ni u Mekki pa ni u Medini. Vidite, braćo i cijenjene džematlije, u Mekki nema munafika. Nije bilo munafika u mekanskom periodu. Munafici se javljaju u medinskom periodu. U Mekki pejgamber udara od temele ummi, zajednici. Radio je na šehadetu 13 godina. Zamislite, nije objavljen namaz, ni zekijat, ni post, ni hađ u mekanskom periodu. Vidite koliko je trebalo vremena da se pripremi jedna zajednica, jedan narod, da bi mogli da uđu u namaz, u post, u zekijat i hađ. Sve su to za nas velike pouke i velike pouke. I poslanik alejhi salatu vesselam je imao svoju suprugu Hazreti Hatidžu, koja je povjerovala prva u njegovo poslanstvo, vjerna druga. I ona je bila njemu najveći oslonac. Ona odlazi sa dunjaluka. Umire mu vjerni pratilac, njegov amidža, Ebu Talib, koji ga je štitio. Bio vrlo autoritetivan. I on je bio velika zaštita poslaniku, alejhi salatu vesselam. I on umire. Dešava se 616. godine sveopći bojkot. Oni koji su bili protiv pejgambera sallallahu alejhi ve sellem donesu odluku da neće komunicirati s pejgamberom, da se neće ženiti i udavati, da neće sa njima trgovati, da neće obilaziti. I to sve jedan proglas naprave i to okače na zidu Čabe. Vrlo su to teški bili detalji za pejgambera. Bojkot sveopći. 3 godine pune je trajao taj bojkot. Umire mu žena, pa amidža, pa bojkot. Pa poslanik alejhi salatu vesselam proba da nađe utočište u Tajif. Imao je familije svoje tamo. A i kažu da im je pomagao u svakoj prilici. Ali su oni htjeli da ponize pejgambera alejhi salatu vesselam, pa umjesto da ga dočekaju, istoričari navode da su poslali djecu malu da ga gađaju kamenjem i tako svašta na put su mu postavljali. Pejgamberu alejhi salatu vesselam je tada bilo dozvoljeno preko meleka Džebraila samo da uputi dovu Allahu, da podigne ruke i da se drva, brda, Taifa poravnaju. Da svi oni koji su u Taifu, sve zemlja proguta. E vidite pejgambera, njegov odgovor je bio: ja nisam poslan da proklinjem, već da upućujem ljude na pravi put. Bože dragi, ti njih uputi na pravi put, jer oni ne znaju šta rade. Da znaju, ne bi ovo radili. Možda će jednoga dana u Taifu imati i oni koji će tebe robovati. Nije bio pejgamber, s obzirom na sve te pritiske, da proklinje. Tad je pejgamber za ovaj proglas koji je bio okačen na zidu Čabe rekao: poješće ovo crvi. Tako se i desilo posle 3 godine. Samo je crvi su sve to izgrizli, kažu istoričari, samo je ostalo ime Muhammed, Allah i Muhammed. A sve drugo su crvi, crvi koje. Pejgamber je bio pritisnut. Godina tuge, protjeran iz Taifa, nisu mu dozvoli da nađe utočište u toj prvoj hidžri. Šta pejgamber alejhi salatu vesselam kaže? Nisu htjeli da kupuju, nisu htjeli da prodaju, nisu komunicirali. Kažu istoričar da je to bio sveopći bojkot. Nikada u povijesti nije zapamćen bojkot kakav je bio priređen prema poslaniku alejhi salatu vesselam. On se tada vraćao u toj takvoj situaciji, obraća Allahu dželešanu. A to znači kada god nam je teško, a nema insana ko ne zapadne određenu krizu, ko nema određene probleme, da učinimo i ono što je činio pejgamber. Dovu Allahu dželešanu. Zapamtite, ko iskreno podigne ruke ka nebu, iskreno se Allahu zamoli, Allah mu neće vratiti prazne ruke. Allah ga neće ostaviti da mu ne usliša iskrenu dovu. I pejgamber se tada moli, uči dobro.
utječem se svjetlu Tvoga lica, o stvoritelju, kojim si natjerao tamu i uz pomoć kojeg upravljaš ovim i budućim svijetom, molim te, skini svoju sržbu s mene, obdari me svojom milošću, dok ne postignem tvoje zadovoljstvo, niko nema snage i moći osim tebe. Ova dova je bila uslišana. Allah u Kur'anu kaže inne ma'al usri usra fe inne ma'al usri usra. U jednoj suri elem nešrah leke sadere, koji mnogi znaju, na dva mjesta Allah kaže jedno za drugim, poslije poteškoća dolaze olakšice. I zaista, poslije poteškoća dolaze olakšice, kaže Allah dželešanu u Kur'anu. A onda Allah teškeši pejgambera alejhi salatu vesselam sa mirađom, Israom i mirađom, putovanjem iz Mekke u Bejtul Maktis, Palestinu. I znate da muslimani imaju tri sveta mjesta, Čaba, džamija pejgambera alejhi salatu vesselam i Mešdžid Al-Aqsa. Mekka i Medina su danas slobodni, Mešdžid Al-Aqsa nije u dovoljnoj mjeri slobodan skoro punih 50 godina. Porobljava se na različite načine. Ova tri mešćida su izuzeta sa vrijednostima namaza u njima, a u svim drugim mešćidima je isti fadilet klanjati. I Allah u Kur'anu kaže, estaizu billah, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Dva puta danas već proučeni ajeti. Kažu mu fesiri, tumači Kur'ana, kad Allah počinje ajet sa Subhan al-Ladhi, znači da se nešto vrlo značajno dešava. I ovaj ajet počinje sa neke hvaljen onaj, slavljen, Subhanallazi esra. Dakle, vrlo nešto značajno će se desiti, odnosno se dešava kad Allah govori o sebi. Bi'abdihi, oni koji kažu da je pejgamber samo u snu boravio na mirađu, neistina je, zato što je bi'abdihi, pod abd se podrazumijeva osoba sa tijelom i dušom. I naš pejgamber alejhi salatu vesselam je obavio Isra i Mirađ i tjelesno i duševno. Isra i Mirađ. Isra i Mirađ su otvoreni za sve generacije i za sve ljude do sudnjega dana. I ono kroz što je prošao pejgamber alejhi salatu vesselam od prvog do sedmog neba i ono što je vidio, a vidio je džennet i džehennem, razgovarao sa pejgamberom, sa pejgamberima, predvodio im namaz, klanjao dva rekata i razgovarao sa Allahom dželešanu. Dakle, tamo gdje melek Džebrajl nije mogao, gdje mu nije dozvoljeno, kako se opisuju hadisima, bilo je dozvoljeno pejgamberu alejhi salatu vesselam. I zato nama kao muslimanima ostavljeno je da svakodnevno možemo da prođemo kroz Isra i Mirađ, da se godišnje podsjetimo na njegovo putovanje, a da svakoga dana učestvujemo u praktičnom smislu, jer je rekao pejgamber alejhi salatu vesselam, Esaratu siraču mu'min. Namaz je mirač svakog vjernika. Sedam je ajeta u suri Fatih. A Fatiha je, kako kaže pejgamber, umul kitab, majka kitaba, majka Kur'ana. A kroz sedam nebesa je prošao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Zato, braćo, cijenjeni, cijenjene džematlije, kada donesemo tekbir, Allahu Ekber, mi se direktno, ako Bog da, kačimo za Bejtullah, za Čabu, jer su namazu okrećemo prema kiblu, skrušeno u namazu, dostojanstveno i ponizno.
I onda učimo na svakom rekatu fatihu. Nema namaza bez fatihe, kaže pejgamber alejhi salatu vesselam. I sedam rekata, sedam ajeta, sedam nebesa kroz koje je pošao pejgamber. Znaj muslimanu, kada proučiš Elhamdulillahi Rabbil Alemin, prošao si kroz prvo nebo, gdje je bio pejgamber alejhi salatu vesselam. Ar-Rahman ar-Rahim, kroz drugo i tako redom. E ima li veće počasti nego li svakodnevno, pet puta dnevno, na svakom rekatu i sabaha i podneva i kind i akšime i jacije, moramo proći kroz sedam nebeskih sfera. Pa ima li, braćo, većih počasti? Tri stvari bi trebalo, o kojima bi trebalo, između ostaloga, razmišljati, koje nam je ostavio pejgamber alejhi salatu vesselam. Šefaat. On se na mirađu Allahu dželešanu molio za svoj umet. I zato oni koji su umeta pejgambera alejhi salatu vesselam imaće pravo na njegov šefaat. Jer se on Allahu molio ummeti za svoj umet. I za nas ako Bog da, i mi smo ako Bog da njegova ummeta. Ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Druga stvar, pejgamberu alejhi salatu ve selam je objavljeno ili propisano klanjanje pet dnevnih namaza na mirađu. Braćo draga, razmislimo malo o našem namazu. Kakav nam je namaz? U kojoj mjeri smo u namazu? Da li doživljavamo namaz onako kako treba ili je to mehaničko obavljanje? Inna salate kanat anil fahšai wal munkar wa la zikrullahi akbar. Allah kaže u Kur'anu, namaz sprečava čovjeka od činjenja ružnih i nevaljalih djela. Da li nas naš namaz čini boljim ljudima ili istim ostajem? Zapitajmo se u ovoj mirakskoj noći i za svakog namaza i prije namaza. Kaki smo u namazu? Kakav je naš namaz? Dakle, objavljen je namaz. I to ne jednom u godini, ne jednom u hefti, već pet puta dnevno. I treća stvar jeste, objavljeno je posljednja tri ajeta sure Bekar. Amen el Resulu lillahi ma fi semavati wa ma fi l-ardu wa in tubdu ma fi anfusikum ev tuhfuhu. Amen el Resulu lillahi tako da. La yukellifu Allahu nefsen. Ta tri ajeta. Kaže se u jednom hadisu, ništa drugo da ne proučite na večer, dovoljno bi vam samo to bilo. Mi na grobu kada ispraćamo naše, mi i ispraćamo sa ova dva ajeta sure Bekare. Naučite ova dva zadnja sura Bekare, nije teško. I to je objavljeno na mirađu. Evo, poštovane džematlije, nadam se Bogu da mirađ živi u našim životima. I mi ćemo, kako čuli smo večeras, dostojanstveno se prisjetiti onoga kroz šta je prolazio pejgamber, šta je vidio, kako je sa kime razgovarao. Naš je dug prema našim vakifima, da i se sjetimo dobro. Ako se mi budemo drugi sjećali, Allah će dati, pa i generacije koje dolaze iza nas, će se nas sjećati. A dova je trajna sadaka i trajno dobro. Naši vakifi su nam ostavili mnogo tih dobara, i naša je obaveza da vratimo u prvobitni sjaj naše vakufe koje imamo. Dva najveća vakufa koji su danas ozbiljno ugroženi jesu Haman i svakako Novopazarska banja. I jedan i drugi, ako Bog da, vrlo skoro, jedan se već radi, na jednom se već radi renoviranja, a na drugom vrlo brzo će početi. Od toga nas neće niko odvratiti. To je naš dug prema Isabegu, prema Hadži Huremu, i to je naša obaveza
prema onima koji su nam ostavili ono što je najvrijednije. Muslimani opstaju na jednom prostoru zahvaljujući vakufskim dobrima i zahvaljujući šehidskom krvi. E zato smo mi kao generacija počastili da vratimo u prvobitni sjaj i položaj. I neće nas zapamtiti niko od toga ako Bog da odvratiti. To je naša obaveza vjerska i to je naš dug. Dakle, sjetit ćemo se dovom naših vakifa, proučiti Kur'an i to pokloniti za njihove duše. Činite dove za druge, pa će i drugi činiti za vas, odnosno za nas. I svakako petak je kada preko 2000 gladnih ljudi svakoga dana se besplatno hrani, zahvaljujući našim džematlijama, vjernicima, muslimanima koji jednom mjesečno daju koliko mogu za vakufske kuhinje. Allah zna koliko ko može, kad može i s čime može. Na jedan od tri načina možemo pomoći. Ili materijalno, ili osmijehom, jer i osmijeh je sadaka, ili lijepom riječi i lijepa riječ je sadaka. Niko od nas nije lišen da na jedan od ova tri načina pomogne. I danas, dakle, će biti Sergija za vakufske kuhinje. Molim Allaha da nas sve sačuva, pomogne. Molim Allaha da pomogne muslimanima bilo gdje da se nalaze na zemaljskoj kugli, a nalaze su u teškom stanju. Molim Allaha da rešimo da kad budi naše ibadete. Molim Allaha da rešimo da živimo kao muslimani, umiremo kao muslimani, smiluje nam se i podari nam džene. Njega uzvišenog molim da obraduje naše najmilije u ovom Mubareč danu, one koji su promijenili način života, bili su juče sa nama, a više nisu sa nama, već su na onome svijetu. Amin, ya Rabbi alamin. Kerani nahsana al-kerami wa ablagan nidam, kerami Allahi al-Maliki al-Azizi al-Alam, kema kala Allah tabaraka wa ta'ala fi ahsana al-kelam, wa idha kuri al-Qur'an fastami'u lehu wa ansifu la'alakum turhamun, a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, bismillahi r-Rahman r-Rahim, inna dhina inda Allahi al-Islam. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.